Urbane sredine sve se više naseljavaju, a njihove generacije život u prirodi doživljavaju kao apstrakciju. Deca nemaju dovoljno dodira sa prirodom, jer ih ona više ne okružuje. Iz te perspektive ne mogu da sagledaju i uvaže zakonitosti koje u prirodi vladaju, kao ni uticaje koje na prirodu kao ljudska bića vrše. Edukacije su ključ i početak preobražaja u shvatanju života koji provodimo na ovoj planeti. U mnogim zemljama koje su razvijenije od naše, uveliko se radi na edukaciji dece u oblasti ekologije, zakonitostima i održivosti zaštite životne sredine. Kod nas su edukacije na ovu temu sporadične i retke i uglavnom su inicijativa manjih grupa ili pojedinaca. Sistematsko rješenje ne postoji za sada, a ekologija se izučava u okviru časova prirodnih nauka, nedovoljno. Potreba postoji, kao i opšti društveni interes. U cilju prenošenja znanja i sprovođenja edukacije, Green Mind Consulting sprovodi tematske ekološke ekskurzije za predškolce, školsku decu i decu iz stručnih škola, kojima je potrebna posebna pažnja, jer su upravo ta deca ona koja će jednog dana praviti promjene svesti, odgovornostima i rješenjima. Koncept edukativne nastave obuhvata oblasti biologije, ekologije i zaštite životne sredine i sprovodi se u saradnji sa Centrom za ribarstvo i primijenjenu hidrobiologiju Mali Dunav, oglednog dobra Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu. U okviru edukacije imperativ se daje na interaktivnom učenju i istraživanju i uz mlade naučne saradnike deca dobijaju potpunu informaciju baš u onom segmentu prirodnih zakonitosti koji su ključni za očuvanje same prirode. Avantura Zelenbača naziv je edukacije koja deci pruža znanja o vrednostima prirode i njenog okruženja na način na koji ga oni najbolje usvajaju. Kao zeleni heroji, Zelenbači, deca vide svoju sopstvenu ulogu i zadatak, možda i mnogo bolje i odgovornije nego odrasli. A to je upravo ono što treba da urade, sami da prenesu poruku o očuvanju prirode i životne sredine. Avantura Zelenbača je novi talas edukacije koji ima jasnu poruku. Filozofiraj zeleno.